Azerbejdžan je pokrenuo antiterorističku operaciju lokalnog karaktera u Nagorno-Karabahu radi uspostavljanja ustavnog poretka, saopštilo je Ministarstvo odbrane Republike. Azerbejdžanski mediji javljaju da Baku zatvara vazdušni prostor zemlje za Jermeniju. Kako su saopštili, u Baku vojska izvodi napade visokopreciznim oružjem na liniju fronta i po dubini, na položaje jedinica jermenskih oružanih snaga i vojne objekte. Napominje se da civilno stanovništvo i civilna infrastruktura nisu mete. Sirene za vazdušnu opasnost se čuju u prestonici nepriznate Republike Nagorno-Karabah, Stepana Kertu. Azerbejdžanski mediji javljaju da Baku zatvara vazdušni prostor zemlje za Jermeniju.